Idemo u Minhen. Putem slike. Dobro jutro, dobar dan. Gospodin Vlasimir Vidić ovoga jutra sa nama. Da li se vidimo, da li se čujemo? Vlaso. Samo ne čujemo vas najbolje. Samo ću zamoliti da malo jače ovde čujemo. U studiju da čuje. Da li je sada bolje? Biće jako brzo, da. Sad se super čujemo. Hvala. Odlično, odlično. Kakva je atmosfera u Nemačkoj? Ceo svet gleda evropsko prvenstvo, uzbudljive utakmice. Gledali smo juče Francusku, gledali smo povredu najboljeg fudbalera MMP-a, gledali smo i naše fudbalere. Šta kažu nemački mediji? Ariću, možemo li ovako da napravimo jedan prijedlog prije nego što krenemo? Jedan prilog, dao mi ideju ovi predivni bureci pite od Lene, da mi stimulišemo malo naše fudbalere, pošto njih ne može ništa da stimuliše para, imaju automobile, imaju ne znam čime da istimulišemo, pa da kažemo ako prođu u četvrt finale, dobije svaki fudbaler po tepsiju bureka od Lene, naravno plaća fudbalski savez, oni imaju pare. Tako da malo stimuliše. Vlasto, je li ima neka burekđenica u Minhenu? Ne, Lena, ima. Da, Lena, izvinjavam se, ima kako da nema. I u Minhenu i širom Njemačke, ali ovakvih bureka siguran sam da nema. Ovo je odlična motivacija. Hoćete ovako, ajde da se dogovorimo i da to bude naš predlog, a moraju da prihvate svi. Za svaki gol koji daju na evropskom prvenstvu, po tepsija. Može tako. Sa Lenom ćemo se dogovoriti. Sigurna sam da će ona uspeti da toliko bureka napravi, jer će biti puno golova. A ako s kojim slučajem ispadnu, ne plasiraju se u sljedeće kolo, svaki fudbaler je dužan da kupi, plati 5 tepsija bureka od Lene. Mi smo se dogovorili, vidit ću, ovo je odličan predlog, ostaće zapisan i moramo ovo da realizujemo, u potpunosti se slažemo. Pa, sada hoće i da plate burek ili da dobiju, to je dobra motivacija. Šta kažu nemački mediji, kako je igrala reprezentacija Srbije? U početku se uplašila od Engleza, posle je digla glavu, bila je u šansi, sudija nije svirao penal nad Mitrovićem. Jesu takvi komentari? Jeste. I njemačka štampa isto također hvali igru Orlova i pomalo su iznenađeni. I engleska štampa, to ste sami mogli da vidite, izuzetno dobra igra. I naravno, posle te utakmice biva ono što biva sa našim mentalitetom, da je nama dato svima, da kažemo, 1-0 protiv Engleza i odlična igra, svi bi potpisali, a ovako smo sad svi pametniji od Pixija i kritikujemo Tadića, ali to je taj naš usud, koliko miliona Srba, toliko miliona predsjednika i trenera u svakom slučaju. Zanadati se da ovaj mali incident koji je evidentno postojao na relaciji Tadić-Pixi neće utjecati na ovu sljedeću utakmicu, ali ono po čemu, evo, njemački mediji ne mogu bez Srba, pa kako god. Evo, Spiegel danas piše, pokrenuta je, dakle, od UEFA ta istraga protiv Fudbalskog saveza Jugoslavije, izvinjavam se, Srbije, zbog ponašanja navijača. I sad pazite, jedna od stavki jeste rasističko, šovinističko i vređajuće ponašanje naših navijača. A uzima im se, pazite, Engleski savez nije uopšte podnio tužbu, a pošto su bili posmatrači od UEFA na stadionu, oni kažu da je bilo i rasističkih povika prema tamnoputim fudbalerima. Dakle, šta reći, kako se ponašaju i kakve, šta sve pokazuju navijači Albanije, kakve znakove i sve. Ali eto, Srbiji se uzima i to zastava i pominjanje Kosovo Srbija. Dakle, mi smo uvijek na tapetu, pa kako god. A šta je sa ostalim navijačima? Evo, pored činjenice da je UEFA pokrenula postupak protiv Sadikua i istražuje njegov ispad. To je novinar, provokator iz lažne države. On kažu da mora da napusti Euro 24 zato što je on je kosovski novinar. Traže da mu se oduzme akreditacija zbog provokacije. On je ispred za vreme meča Srbija-Engleska pokazivao simbol Velike Albanije i nakon toga su se našla, kaže, braća po mržnji da psuju majku Srbima. Hrvatska i Albanija, pošto se sutra sastaju u Hamburgu, susret drugog kola grupe B, a njihovi navijači su se već našli, isti se istom raduje, rekao bi naš narod, međutim, na jednom snimku na društvenim mrežama se vidi... Evo ga, Sadiku. A ovo je Sadiku, da, on koji pokazuje, ali...
on će sad pokaže to. Da, da. Ali Albanac i Hrvat ljube se i grle i zatim u glas pevaju Srbi, Srbi, Ćofša, Nonen. A da ne čitam prevod. U da, svakom slučaju psuju majku Srbije. I jel se to ne računa kao sve ovo što su za Srbiju? Za srpske navijače? Kao što kaže Bora Čorba. Ili njih doživljavaju da kao Srbe, Hrvati i Albance, pa... Pa nema. Kao što Bora Čorba kaže, Žika Živac je dežurni krivac, on je obeležen negativac, tako se može reći i za Srbe, pa kako god, šta god se dešavalo. Jer evo vidite, čak i ova tuča koja je bila u Gelsenkirchenu, naši navijači su bukvalno sjedili u kafiću i ispred i naišli su navijači Albanije. Pominje se da je među njima bilo i nekih navijača, ne znam, iz Bosne i Hercegovine, nebitno. I oni su prvi napali. I naravno, naši navijači su se branili, a onda su ih baš onako sa stolicama dobro potjerali i onda se umješala policija i privela petoricu naših navijača, zadržala u pritvoru i sada prijeti možda i deportacija. Dakle, ne smiješ ni da se braniš. Tako da je, kako god, šta god se dešavalo, vidite, i šta god se navijalo, i kako god se navijalo, mi smo pod budnim okom pažnje. Ja ne kažem da tu nema možda ponekad i pretjerivanja, ali pa gledajte sad šta će se desiti sa navijačima Rumunije koji su juče skandirali u toku utakmice protiv Ukrajine Putin, Putin. Dakle, šta će se sad s time da dešava? Da li će tu doći, da li će kompletno navijači? U svakom slučaju, pokrenut je taj proces protiv Fudbalskog saveza Srbije i vjerovatno neka kazna neće se manifestovati već sada da zabrani navijačima protiv Slovenije ili Danske, ali postoji mogućnost da se prenese sljedeća utakmica u nekom regularnom takmičenju u kvalifikacijama, da tada bude možda unesena kazna da bez navijača, ali ostaje da vidimo... Ali vlasno, izveštači su pokušali da falsifikuju taj incident. Govorilo se da su je pobili srpski i engleski navijači, jer su albanski navijači poslije izazivanja tuče napustili taj prostor, nije i bilo kad je ušla policija, i onda su ostali sami u tom kafeu Englezi i Srbi. Pa da, mislim, pazite, ta, da kažem, kultura kontakta navijača kod engleskih navijača i svakdje postoji, to je već kod njih uobičajeno i oni su takvi da se poslije toga da li dobili batine, da li im se ukrade zastava, da li neće se žaliti, to je jednostavno, da jednostavno, ranije to bilo neka vrsta viteštva, pa ko nadjača, taj je jeli jači. Međutim, ovo sad prelazi svaki pogled viteštva, ovo više nema veze ni sa čim. Dakle, uletiš uglavnom u grupama, zato apelujem na naše navijače na sljedećim utakmicama, nikako pojedinačno, nikako usamljeno, držite se uvijek grupe, jer to je najsigurnije, jer... Poznato je da ovi protivničke navijačke grupe su sklone, dakle, ako su u grupi, oni napadaju. Da, zanimljivo je, eto, od Engleza ne stižu nikakve pritužbe, to je za njih sve, da kažem, neko normalno dešavanje, ali evo, pokrenuta je isto postupak protiv navijača Albanije zbog ponašanja na utakmici sa Italijom. Dakle, sve se to prati, ali mi smo zaista broj jedan što se tiče nadzora njemačkih organa reda kako se ponašaju navijači. Evo ono što možemo čitati, hajte malo da proširimo i temu kada govorimo o sljedećoj utakmici koju Srbija onako poprilično čeka, i ne samo Srbija nego i dijaspora. Evo vesti kako pišu, dijaspora je uz Orlove, verni navijači, bila je uzbudljiva utakmica sa obzirom na to da smo igrali sa Englezima, zadovoljni smo, naši su igrali bolje u drugom poluvremenu, lopta je bila više kod nas. To su negdje komentari, jel, navijača Srbije, gdje god da se oni nalaze po belom svetu. Ali pratili smo sada i komentare stručnjaka, raznih analitičara, šta je ono što se može očekivati u nastavku, koje su šanse, naravno da se svi nadaju, uslovno rečeno, što boljem rezultatu i prolasku dalje. Stojković je rekao, izostao je samo rezultat, možda nismo zaslužili da izgubimo, ali u fudbalu je tako, idemo dalje. Međutim, dogodila se ta izjava Tadića koji je rekao trebalo da igramo od početka. Ja sam glavni igrač. Ja sam kapiten i ja sam najbolji igrač. E sada čitamo i ovdje danas u medijima. Ali on ima 35 godina. Kaže, to Tadiću nikako nije dobro. Piksi, moja odluka je iz taktičkih razloga. Želeo sam da ga sa svežim nogama i u drugih 45 minuta. Nema prostora za polemisanje, nema bure. Pošto se naravno postavilo pitanje da li je kapetan uneo nemir u javnosti, da li je uneo nemir među Orlove, šta se dešava, što bi se reklo, iza zatvorenih vrata, one delove koje mi ne znamo. Kako se vama to čini?
Pa prije svega tu dolazi do izražaja jedna druga stvar. Pomalo je razočaravajuće to da, ajde sad Tadić je kapiten, ali on je nosilac i igra na toj poziciji, razočaravajuće uopšte da bilo koji igrač koji dođe na evropsko prvenstvo nema snage u nogama da odigra cijelu utakmicu i to u punom intenzitetu. Dakle, neko ko nema snage za puni intenzitet ne treba ni da dolazi na ovako jaka takmičenja. Ali Vlaško, on je na kraju karijere, igra već u Turskoj, napustio je Ajax, napustio Englesku. Jeste. I on se ponaša kao da je u cvetu mladosti. Pa onda bi on morao da bude svestan da ne može da izdrži celu utakmicu, kao što smo vidjeli da, nažalost, ni Mitrović nije fit za celu utakmicu. To je posljedica igre u Arapskoj ligi. Dakle, da se ne lažemo, Milinković Savić nije ni blizu onog nivoa koji je nekad bio. Dakle, to je ta sva posljedica. Sad moraju biti onda i svesni da ne mogu da odrade celu utakmicu i da će dobiti dio koji im selektor odredi i prema tome u ovom slučaju mi, iskreno rečeno, boljeg selektora nemamo od igrača, to je tu što sve valja, možda se radi u 2-3 igrača i to je to. Međutim, pravimo mi euforiju uvijek oko fudbala, a fudbalska reprezentacija i bivše Jugoslavije, Srbije, Crne Gore, Srbije, nikad nismo imali nikakav poseban rezultat osim Crvene zvezde u fudbalu, ali eto, mi se zanosimo i mislimo da smo neko i nešto i sad očekujemo nekakva čuda, a zapravo vidjet ćemo, rezultati će najbolje da govore. Vlasto, evo vidjeli smo, Hrvatska je doživala debakl, primala je 3 komada, ona je od kako smo se rastali bila 2 puta treća na svetu, 1 put druga, jedna generacija je završila svoje učešće na velikim takmičenjima i Hrvatska više nije fudbalski fenomen kao što su očekivali. Mi smo, pa evo, jedino zato Srbija i Hrvatska do sada nisu dale gol u ovim utakmicama. Evo, kaži Marić. Mi smo se plašili poslije Hrvatske da ćemo i mi tako proći, a međutim iznenađujuće dobra igra. Pa, dakle, očigledno je da je smjena generacije ovdje kod Hrvatske, da ne može Modrić da trči više za njih trojicu, četvoricu, i Modrić naravno više ne može ono što je nekad, i smjena je tu generacija i to je nekako i prelazi. Sad je veliko pitanje da li će Hrvatska uspjeti 50% da formira tim kao što je imala. Evo, Njemačka je to odradila na sjajan način, gotovo, ajde za naše pojmove, možda i anonimus, jer to je tako uigrano, mladi igrači, sve funkcioniše. Naši igrači su tu, sad gledajući po godinama, po mogućnostima, tu su možda u Zenitu, u prosjeku, i ovo je možda nekakav i maksimum, pola tima koji ovdje je njegov maksimum, i mogu još da izvuku, i to treba da se iskoristi, mada bi moj neki savjet ili moje viđenje bilo da treba što više mladih igrača da se uvodi, jer oni su budućnost. Verovatno četvrtina ovog tima otpada poslije evropskog prvenstva. Budućnost, ali bez iskustva ne može. Evo, Marić napada Tadić, ima 35 godina i da je on u svojim poznim godinama. Međutim, večeras Portugal igra protiv Češke i večeras Cristiano Ronaldo će postati prvi u istoriji koji je nastupao na 6 završnih turnira evropskog prvenstva, a on ima 39 godina. I šta mu fali? Pa on je fenomen, dakle, ako to dokazuje da izuzeci potvrđuju pravila, dakle, ali on je fenomen za neupućene. Kada bi znali intenzitet njegovih treninga danas, kada bi znali da on dolazi i prije treninga drugih saigrača, kada bi znali šta on sve koristi, uvijek te ledene komore za oporavak i sve čovjek šta sve radi, onda nije čudo, a dok drugi zna se šta rade, splavare i ostalo. E, da. Tako da, to je to. Koliko ulaže, što ti je, ali Ronaldo je ovdje isto i dalje ikona. Dakle, Portugalija je smještena u jednom manjem mjestu, dakle, taj špalirka kada su prolazili autobusi, deca su bili sa jedne druge strane ulice, to je vriska, to je, dakle, Ronaldo i dalje ikona, posebno što, eto da kažem, ovo evropsko prvenstvo nema neki drugi svjetski zvezda. Vlaso, hvala najlepše. Čućemo se, vidjet ćemo se ovako na ovaj način i prenećete nam utiske i sa narednih utakmica, i isto kao što za Novaka Đokovića, Mariću, kažu, pa nađi nekog svojih godina pa njega pobeđuje, pošto pobeđuje sve one koji su on se igra s decom. Igra s decom. Zato pobeđuje. I molim vas, ovo sa Lanom učvrstite. Ovo ćemo da se dogovorimo. Ovaj burek apsolutno ima smisla. Hvala najlepše.